a novopazarski FIDE majstor Sulejman Suljević pobednik je šahovskog turnira koji je održan povodom Dana Sandžaka. U osnovnoj školi Desanka Maksimović je odigrano 7 kola po švajcarskom sistemu uz tempo od 10 minuta po igraču. Suljović je slavio sa 6,5 poena ispred Faruka Šerifovića sa 6 i trećeplasiranog Huseina Mehmedovića koji je osvojio 5,5 poena. U pionirskoj konkurenciji triumfovala je Lamija Bihorac, drugi je bio Emir Ćorović, a treći Alija Čuljković. Glavni pokrovitelj ove manifestacije bilo je Bošnjačko nacionalno vijeće, a nagrađeno je 6 najboljih na glavnom turniru, 11 pionira i pionirki, te najstariji i najmlađi učesnik.